Dobar dan, pratite OB Info. Ja sam Amna Palata, a ovo su vijesti dana. Dok bukti rat u Ukrajini, u ostatku Evrope padaju vlade. Da li je to rezultat izazova koje je ruski predsjednik Vladimir Putin stavio pred Zapad, komentira politički analitičar Srđan Vukadinović. U jeku globalne političke i sigurnosne krize izazvane ratom u Ukrajini, šef Vojnog komiteta NATO Saveza admiral Rob Bauer boravi u Bosni i Hercegovini. Kakvu poruku krije ova posjeta, analizira stručnjak za sigurnost Sandi Dizdarević. U zgradi OHR-a održane konsultacije u vezi sa izmjenama Ustava Federacije BiH i izbornog zakona. Šta se dešava u OHR-u i da li je nametanje izbornog zakona realna opcija, analizira novinarka i komentatorica Amina Čorbo-Zećo. Uslijed ekstremno visokih temperatura, suše i požari prijete evropskom kontinentu. O klimatskim promjenama te posljedicama koje se već osjete, u OB Info govore stručnjaci Goran Trbić i Žarko Galati. Ruske snage i dalje bombardiraju gradove širom Ukrajine. Intenzivno su granatirale Sumi na sjeveru, kazetnim bombama ciljale Mikolajevi, napadale projektilima Odesu na jugu, objavile su ukrajinske vlasti utorak. Ukrajinske snage tvrde da se situacija na bojištu mijenja u njihovu korist. Kijev se nada da je rat na prekretnici te da je Moskva iscrpila svoje ofenzivne sposobnosti za uzimanjem nekoliko malih gradova na istoku. Zamjenik predsjednika Vijeća za sigurnost Rusije Dmitrij Medvedev izjavio je da će Rusija ostvariti sve svoje ciljeve u Ukrajini i da će mir biti pod ruskim uvjetima. Kako se nastavlja ruski rat u Ukrajini, širom Evrope množe se ekonomski problemi. Burno je i na političkoj sceni. Padaju vlade, premijeri podnose ostavke. Da li je to rezultat izazova koje je ruski predsjednik Vladimir Putin stavio pred Zapad i jesu li evropski lideri postali svjesni da se neće moći izboriti s posljedicama rata? Odgovore u nastavku donosi politički analitičar Srđan Vukadinović. Pa upravo jeste. To je jedan veliki pritisak javnog mnijenja koje se tamo formira i koje jednostavno shvata da je Evropa, kad mi se kažemo Evropa, mislim zapadna Evropa, pucala sama sebi obje noge. Nije razmišljala kada je donosila sve te mjere, kada je donosila sve te sankcije, a pri tome te sankcije ne znače ništa. Sankcije neće riješiti rat u Ukrajini, riješit će ga mir i mirovni pregovori, a nikako sankcije ili dalje naoružavanje. Tako da upravo te posljedice sada kreću. Krenulo je to od britanske vlade, jer očito da Britanija je bila neko koje je trebao da bude glavni gubernator te Evrope, a Evropa je trebala da bude kolonija Sjedinjenih Američkih Država. Znači, pola ministara Johnsonove vlade je podnijelo ostavku i on će podnijeti ostavku na mjesto premijera, podnio je na mjesto predsjednika partije, podnijet će na mjesto premijera u septembru mjesecu. Također, Scholzova vlada se drma, vidimo da su sada otkrili njemu neke afere, a to ništa nije novo. Znači, ni Johnsonu, ni Scholzu nisu te afere ništa novo, one su se desile i mnogo ranije prije Ukrajine, ali očito da te službe bezbjednosti koje to formiraju, u tim zemljama, hoće takve političare, hoće takve premijere koji puno ne razmišljaju o donošenju nekih važnih, bitnih strateških odluka, odnosno koje one mogu imati pod šapom uvijek kad hoće neke svoje namjere, neke svoje ciljeve, takozvane visoke politike da ostvari. Tako da oni sada izvlače i Johnsonu različite te stvari koje nemaju veze sa politikom, a i Scholzu, tako da će i Scholz i britanska vlada i njemačka vlada vjerovatno u septembru biti prinuđeni da podnesu ovu ostavku, a rezultat toga je to što građani ni Britanije, ni Engleske, ni Italije, vidjeli smo da je i premijer Italije podnio ostavku, ali mi je predsjednik Italije nije prihvatio, jer će vrlo biti izbori. Macronova vlada je veoma nesigurna, on nema tamo većinu, tako da vlade evropske se drmaju, one će padati, kao što je pala britanska, tako će i njemačka vjerojatno u septembru pasti i ostale ove, čim krene taj oktobar, toliko najavljivani oktobar, i kad krenu različite problemi koji će imati jednostavno ništvo koje zaista ima jedan zavidan nivo kvaliteta života, jer svi oni koji rade i žive i u Britaniji, i u Francuskoj, i u Njemačkoj, i u Italiji, i drugim zemljama zapadne Evrope, i u Holandiji, i
imaju jedan visoki nivo standarda, oni nisu navikli da nemaju nikakvih namirnica ili da nemaju nekih namirnica, nisu navikli da se voze gradskim saobraćajem do svog posla i gradskim prevozom, nisu navikli da se griju nekakvim zajedničkim grijaonicama ili šta se već sve ne formira, nisu navikli da nemaju toplu vodu svaki dan, nisu mnogo i mnogo toga navikli, a sve to će biti posljedice ovoga. Tako da nije njih Vladimir Putin doveo ovu situaciju, nego upravo njihove vlade, njihova jedna slijepa politika koja nije razmišljala šta će to biti dugoročne posljedice svega toga, zapravo i oni ne vide sad, jer jedino ovdje u ovoj situaciji vojni sektor dobija. On dobija jer se ogromna masa oružja uništava, daje se Ukrajini, pri tome do Ukrajine ni 10% toga ne stiže, vjerovatno se crno tržište, ne vjerovatno nego sigurno crno tržište oružje otvara. Tako da jednostavno sve to utiče na to da ove vlade postaju nestabilne i onako su bile nestabilne jer Olaf Scholz nije ni u svojoj partiji imao većinu i nije u svojoj partiji mogao da nameće svoje stavove, a kamoli kao kancelar Njemačke poslije velike Merkelove koja bi sigurno da je na mjestu kancelara drugačije reagovala na to. Tako da ovo je tek početak jer ljeto je, ne treba toliko ni grijanja ni gasa, treba za industriju i za privrede, ali ne treba za domaćinstva, tako da kad krenu zime, kako se kaže, kako se najavljuje ruska zima kad krene, onda ćemo vidjeti ako sve ovo ostane ovako, a teško je pomisliti da može i drugačije da bude, vidimo da u tom svom sljepilju nijedna od ovih zemalja, zapadnih zemalja, ni Amerika ne žele da se daju razumu i da jednostavno zahtijevaju da rat istog trenutka u Ukrajini stane, da se dozvoli protok brodovima sa razno raznim namirnicama, da se dozvoli protok gasa, da se dozvoli protok energenata i da se krene za nekim stolom u mirovne pregovore, jer kad tato to se mora krenuti, što se prije krene tim bolje, tim će manje trpjeti obični građani zapadne Europe, a vidimo da u mnogim zemljama, a to je jako bitno, formira se javno mnijenje, znači to je javno mnijenje mnogo koje je jače, koje je autoritativnije nego što je to u zemljama regiona i to javno mnijenje veoma lako može oboriti i premijera i predsjednika neke države. Tako da većina ovih zemalja, pored ovoga što su prehrambene namirnice, energenti, gas i ostalo, ima unutrašnje probleme. Amerika ima ogromne unutrašnje probleme, prije svega s ovim zakonom o abortusu i tom fenomenu. Ogromne probleme inflacije ima, koji su tamo nikada nisu bili veći. Ostale zemlje također imaju problem inflacije i pad BDP-a. Tako da u svakom slučaju kao da se ti problemi multiplikuju, kao da su ova događanja ruske agresije na Ukrajinu multiplikovala mnoge probleme koji nisu samo politički, nego prije svega i ekonomski. Ukoliko se prije shvati, a još ima vremena za to, jer ipak neko je sada vrijeme kada nije svega toga toliko potrebno, da jedino da se što prije ovaj rat mora zaustaviti u Ukrajini, da se što prije moraju osloboditi nekakve ekonomske rute kuda treba sve to da prolazi, znači sve ovo energenti, gas i prehrambene namirnice, onda utoliko će bolje biti svim građanima Europe, a samim tim i Zapadnog Balkana. U vremenu kada je globalna sigurnost pod ogromnim pritiskom, u Bosni i Hercegovini boravi predsjedavajući Vojnog odbora NATO saveza admiral Rob Bauer. Kako je i sam kazao, konflikt u Ukrajini je više od Ukrajine i prijeti i drugim zemljama. Sistem u kojem se konflikti rješavaju na miran način je pod napadom. Dodao je da rat u Ukrajini ima globalne posljedice, uključujući i Zapadni Balkan. Šta se zapravo krije iza posjete najvišeg vojnog oficira NATO-a, za OBN Info analizira stručnjak za sigurnost Sandi Dizdarević. Sama činjenica da se radi o jednom od prvih i čelnih ljudi NATO saveza i da se on nalazi baš u ovom trenutku u Bosni i Hercegovini pokazuje da se iza zavjese nešto dešava. To nešto iza zavjese jeste zapravo refleksija Ukrajine na područje Zapadnog Balkana i na geostrateška, dakle geopolitička pomiranja u čitavom dakle svijetu. Ono što je po meni vrlo bitni element jeste da je i NATO savez i Sjedinjene Američke Države i Europska unija shvatile dakle ruski uticaj u Bosni i Hercegovini. Mislim da je upravo to element kojim se zapravo želi što prije dakle uvesti Bosna i Hercegovina u NATO savez. S druge strane, nemojmo zaboraviti da NATO savez, iako je vojni savez, raspolaže sa podacima o korupciji, dakle koruptivnim ponašanjima u Bosni i Hercegovini. I kada se uzmu informacije koje dolaze od svjetskih dakle medija
iz različitih Srbije, različitih izvora, onda zapravo možemo izvesti neki preliminarni zaključak da bi u Bosni i Hercegovini moglo vrlo brzo uslijediti nekoliko vrlo moćnih i bitnih hapšenja kad je u pitanju visoka politika i visoka korupcija. U javnosti se pojavila informacija da OHR razmatra nametanje izmjena izbornog zakona te da konsultacije oko navedenog intenzivno traju. Kako prenose mediji, pozivajući se na diplomatske izvore, dva su moguća pravca djelovanja visokog predstavnika Kristijana Šmita, tehničke izmjene, ali i one koje se odnose na formiranje Doma naroda Federacije Bosne i Hercegovine. Koliko je nametanje izbornog zakona od strane visokog predstavnika realna opcija i da li bi ista značila poraz demokratije u Bosni i Hercegovini, za OBN Info komentira novinarka i komentatorica Amina Čorbo-Zećo. Jedno je sigurno, nametanjem izbornog zakona od strane visokog predstavnika Kristijana Šmita gube građani, i to svih nacionalnosti u Bosni i Hercegovini. Dakle, sada je već evidentno da je informacija o tome da OHR razmišlja o nametanju izbornog zakona, i to na način da udovolji volji Dragana Čovića i HDZ-a, je definitivno potvrđena, s obzirom da su i danas u OHR-u određene nevladne organizacije obavile konsultacije gdje su upoznati o namjeri OHR-a da nametne takav vid izbornog zakona. Uz taj integracijski paket, odnosno povećanje transparentnosti izbornog procesa, svakako se uključuje i taj dio koji je zapravo politička odluka, a to je popunjavanje domova naroda na način da se u određenim kantonima, po želji naravno Dragana Čovića i HDZ-a, ne imenuju, dakle ne uključuju Hrvati iz onih kantona gdje ih nema. Dakle, po onome što pišu mediji bliski HDZ-u, evidentno je da oni na određeni način već slave, ja bih rekla, ovaj poraz demokratije. Jer mislim da je svakako, sukladno i rezoluciji Bundestaga, ali i Evropskog parlamenta, Evropska komisija ipak trebala sačekati kraj izbora u oktobru ove godine, a nakon toga krenuti u nove političke pregovore oko toga kako izmijeniti izborni sistem u Bosni i Hercegovini, a da u konačnici budu svi zadovoljni. Ovo što imamo do sada, iako su informacije nezvanične iz OHR-a, ipak nije u skladu s onim što bi moglo zadovoljiti sve demokratske vrijednosti, dakle uređenja Bosne i Hercegovine, kako bi ona konačno postala građanska zemlja. Zapadna Evropa suočava se sa ekstremnim temperaturama, dok se žestoki toplotni val kreće prema sjeveru. Šumski požari haraju Francuskom, Portugalom, Španijom i Grčkom. Brojne su žrtve toplotne apokalipse, zbog koje su i hiljade stanovnika bile primorane na evakuaciju, a u potpunosti su ugrožene flora i fauna. Više požara aktivno je i na području Bosne i Hercegovine. Broj ekstremnih vremenskih neprilika koje se događaju u cijelom svijetu povećava se kao posljedica klimatskih promjena, kažu stručnjaci. Klimatolog Goran Trbić pojašnjava da je područje Mediterana, gdje spada i Bosna i Hercegovina, posebno rizično jer, kako pojašnjava, klimatske promjene u cijelom tom regionu malo brže napreduju od globalnog prosjeka. Pa svakako da jesu, i povećanje temperature koje je uslovilo i toplotne talase, koji su opet uslovili velike probleme sa sušom, nedostatak padavina, a to opet jako podložno tlo za razvijanje šumskih požara. Svakako, klimatske promjene su glavni krivac, a opet uzrok tih klimatskih promjena je sagorijevanje fosilnih goriva, pre svega uglja i nafte, za koje je opet indirektno glavni krivac čovjek. Mediteranski dio, gdje se nalazi područje Bosne i Hercegovine, ovaj južni dio je najviše ugrožen što se tiče područja Europe, i dobro ste rekli, tu su temperature već veće od nekih 1,5 do 2 stepeni, a globalne temperature su porasle za 1,2 stepena. Znači, naš region je jako rizičan i jako već ugrožen klimatskim promjenama, i tu su temperature i najviše povećane, a s druge strane, kako rekao smo na početku, sve češća i sve učestalija pojava toplotnih talasa koji nisu bili svojstveni za, recimo, negdje 60. godine prošlog vijeka, kada je tih talasa bilo, ali su bili mnogo blaži,
a danas su, kažem, mnogo češći, intenzivniji, imaju mnogo veće temperature i ono što je veći problem, dosta duže traju u odnosu na onaj period prije 50 godina. Jako puno utiče i na kulturnu vegetaciju, i na poljoprivredne kulture, a i na prirodnu vegetaciju. U takvim uslovima je očekivati da kiše neće još sigurno biti jedan dugi period, već smo ušli u jako veliku sušu, i atmosfersku i zemljišnu sušu, tako da se svaki utiče na floru sigurno, a utiče i na faunu. I kroz toplotni stres, a s druge strane ulazimo u probleme sa sušom, odnosno u probleme sa nedostatkom vode. Iako je BiH jeste, kažem, da je bogata sa vodnim resursima, međutim u ovim sušnim godinama postoje sve veći i veći regioni koji imaju probleme sa vodom, na kraju krajeva i sa vodosnabdijevanjem. Više od polovine teritorije Evropske unije od kraja juna je u opasnosti od suše, upozorili su istraživači Evropske komisije. Za oko 46% teritorija vrijedi upozorenje o suši, dok je 11% regija trenutno u stanju pune pripravnosti. Suša je već utjecala na prinose usjeva u Francuskoj, Rumuniji, Španiji, Portugalu i Italiji. Smanjena količina vode u rezervoarima utjecala je na sisteme hlađenja u nekim elektranama. Prema izvještaju se u iduća 3 mjeseca u Evropi predviđaju sušnije okolnosti i uvjeti od uobičajenih. Suša će dodatno pogoršati prehrambenu krizu koja je i onako dovoljno teška zbog rusko-ukrajinske krize. Pojave kao što je velika suša i praktično nedostatak vlage u zemljištu, s jedne strane, izazvana upravo tim globalnim promjenama klime, čije smo svjedoci već jedno zadnje vreme, i sa druge strane, rusko-ukrajinski sukob, koji se samo nastavio na još jedan globalni problem, kao što je pandemija koronavirusa, nas uvode definitivno u priču i na zaključak, navode na zaključak, dakle, da je problem globalnog karaktera, sa veoma dubokim, da tako kažem, suštinskim korenima koji su doveli do svega ovoga, što znači da se taj problem može rešiti samo na globalnom nivou, ali da su, kažem, toliko ti uzroci koji su doveli do toga toliko ukorenjeni, toliko moćni, toliko jaki, da će problem nedovoljne količine hrane ili da ne kažem krize hrane potrebati u jednom dužem vremenskom periodu. Dokaz za to jeste činjenica da je svet suočen, praktično Ujedinjene nacije su suočene već sa konstantnim rastom broja gladnih u svetu od 2015. godine, a da je samo upravo prema podacima Ujedinjenih nacija u vremenu od početka korona krize do danas negde broj gladnih u svetu povećan za nekih 200 miliona ljudi. Dakle, to je jedna ozbiljna cifra, mi dolazimo praktično do podatka da je svaki 10. stanovnik planete danas u problemu sa elementarnom glađu, dakle da je svaki 10. stanovnik planete gladan. To su vrlo ozbiljni, da tako kažem, razlozi koji uvode svet ne samo u problem hrane, s obzirom da se tu nadovezuje problem u energetskom sektoru, u uslužnom sektoru, na logističkom planu, na planu pokidanih, u smislu pokidanih lanaca snabdevanja i tako dalje, tako da bi taj problem, kažem, mogao da preraste možda čak i u nekom, da kažem, ovako lošem scenariju, geopolitički problem, što može dovesti do mnogo ozbiljnijih konsekvenciji na drugim poljima. Poštovani gledaoci, stigli smo do kraja OBN-Info. U nastavku ne propustite serije Šampion, Siročad i Zakletva. Hvala na pažnji i ugodan ostatak dana.